Narodna skupština RS-a dopunila je dnevni red za sutra. Biće održana sjednica sa dodanom tačkom vezanom za inicijativu vlasti u ovom BH entitetu o takozvanom mirnom razdruživanju. S druge strane, savjetnik za nacionalnu sigurnost američkog predsjednika Jake Sullivan poručio je da će Sjedinjene Američke Države nastaviti odgovarati na secesionizam i napade na Dejtonski mirovni sporazum. Sjedinjene Američke Države su zabrinute zbog povećanih prijetnji teritorijalnom integritetu Bosne i Hercegovine od strane predsjednika RS-a Dodika. Nastavit ćemo odgovarati na secesionističke akcije i napade na Dejtonski mirovni sporazum, uključujući i uvođenje dodatnih sankcija. Podržavamo visokog predstavnika i korištenje njegovih ovlaštenja kada je to potrebno za odbranu Dejtonskog mirovnog sporazuma. Nastavit ćemo da stojimo uz građane Bosne i Hercegovine i njihov cilj postizanja demokratske i prosperitetne Bosne i Hercegovine integrisane u euroatlantsku zajednicu.